Za vladajući pokret Evropa sad evidentni su rezultati vlade u, kako kažu, veoma kratkom vremenskom periodu. Niz je dug, od popisa preko usvajanja održivog budžeta, kompletiranja pravosudnih funkcija, povećanja minimalne penzije do ubrzavanja evropskih integracija. Ipak, kao posebno važne, napominju dvije stvari. Smirivanje tenzija i prebacivanje fokusa tema u Crnoj Gori sa dnevno-političkih i nacionalnih na one ekonomske i na bolji život i standard ljudi, a istakao bih i rad naših ministarki u vladi Crne Gore, koje su se pokazale kao jedne od najaktivnijih i čiji su rezultati najvidljiviji, pa i to pokazuje da će žene u crnogorskoj politici u narednom periodu neće više biti samo kvote na poslaničkim listama, već će biti značajni učesnici političkog i društvenog života kod nas. Razloge za pohvale vide i u Koaliciji za budućnost Crne Gore, koja manjinski podržava vladu, iako misle da treba još vremena za detaljniju analizu. I oni ističu kao važan konsenzus oko popisa, početak implementacije Evrope SA 2 i pravosudna imenovanja. Bolju saradnju bi ipak voljeli da vide sa sindikatima, posebno se osvrćući na prosvjetu. Čini mi se da iz onoga što saopštava vlada da će se doći i do rešenja na tom polju, da rešenja toga pitanja i također, kad smo već kod sindikata, ne bih želio da propustim da kažem i da i oni moraju biti strpljiviji i da ih ne povuče ona, rekao bih, nevidljiva, a nama političarima vidljiva ruka politike u jednom dijelu koja umije da ih povede tamo gdje nema rješenja. Blagonakloni prema Spajićevoj vladi nisu u opozicionim DPS-u i URI. Partija bivšeg premijera zamjera što nije bilo povećanja zarada, što spočitavaju i u DPS-u, napominjući da imenovanja u pravosuđu nisu dostignuća vlade. Ključno obećanje koje je moglo da se realizuje u prvih 100 dana rada vlade, Evropa SA 2 u dijelu povećanja zarada, ono nije realizovano i mislim da je to negdje obilježilo kao negativni faktor. Izostanak ekonomskih mjera za poboljšanje situacije vezana za životni standard građana i kupovnu moć. Mi smo kroz budžet imali najave da ćemo imati realizaciju nekih investicija. Nema ni naznaka o smanjenju radnog vremena, što je također obilježilo kampanju za prethodne parlamentarne izbore. Jedino što je uspjela vlada da uradi, što mi smo i kao URA opoziciona partija u ovom trenutku podržali, jeste povećanje minimalnih penzija. Sve što je dobro urađeno, urađeno je u parlamentu. Što se tiče vlade, neke građani sami svjedoče, ali ono što su bila ključna obećanja, to nije realizovano. Dok u vladajućoj većini najavljuju reforme, u budućnosti iz URE očekuju da građani u narednom periodu saznaju ko je vlast u Crnoj Gori, jer su, kako kaže, sigurni da su oni jedina opozicija. Mnogo teško je adresirati odgovornost za određene neuspjehe ako ne znamo ko čini vladu. U ovom trenutku je jasno da tu vladu samo čine PS, Demokrate i dio manjinskih stranaka, gdje je svi ostali direktno ili indirektno podržavaju. Ja zaista kroz ono što su najavljeni štrajkovi gotovo svih resora i svih kategorija u društvu vidim ozbiljne izazove, ali računam da smo i dalje na vrijeme da se oko nekih stvari dozovemo. Vlada svakako zaslužuje onu prelaznu ocjenu za ovih tih famoznih 100 dana, a konkretnije mi iz Koalicije za budućnost Crne Gore moći ćemo da pričamo o tome kada budemo dio te vlade, što će biti narednih mjeseci. Dinamika ostatka programa Evropa sad je i predviđena u toku cijele 2024. godine, kako je premijer rekao, bit će realizovan u zadatom roku. Fokus u narednom periodu 44. vlade će i dalje da budu ekonomske teme, poboljšavanje standarda građana Crne Gore, kao i ubrzavanje evropskih integracija. Svoje viđenje učinjenog u prethodnih 100 dana premijer Milojko Spajić saopštiće u subotu na najavljenoj konferenciji za medije.